U sklopu mera koje se preduzimaju radi podizanja nivoa svesti o bezbednosti i očuvanju bezbednosti maturanata i svih građana, u dane završetka škole i tokom maturskih proslava, Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja realizuje projekat Matura 2019. Edukativno predavanje u okviru projekta pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova danas su održali maturantima gimnazije i ugostiteljsko-turističke škole. Ministarstvo unutrašnjih poslova pokrenulo je sa realizacijom projekta Matura 2019, čiji je cilj očuvanje bezbednosti učenika, kao i očuvanje javnog reda i mira tokom njihovih maturskih proslava, kao i drugih manifestacija koje prati njihovo završetak školske godine. U te druge manifestacije spadaju sportske, kulturne i druge manifestacije, gde učešće uzimaju predstavnici lokalnih samouprava, školske uprave, centra za socijalni rad, znači sve u cilju bezbednosti učenika. Tokom predavanja, odnosno tokom realizacije projekta Matura 2019, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova će im održati predavanja na temu štetnosti konzumiranja alkohola i opojnih droga, apelovati na njih na očuvanju stabilnog javnog reda i mira, odnosno da ne narušavaju javni red i mir, kao i tema vezana za bezbednost saobraćaja, kojom prilikom ćemo apelovati na njih da tokom maturske proslave i tih završnih dana poštuju saobraćajne propise. Službenici Policijske uprave Kraljevo, izuzev maturantima iz Vrnjačke Banje, ovo predavanje održali su i učenicima završnih razreda iz Raške, dok će kraljevački maturanti imati priliku da ih čuju sutra. Ovo nije prvi put da se organizuju ovakva predavanja. Prošle godine je pokrenula projekat Matura 2018. Nadam se da ćemo u nekom narednom periodu u saradnji sa Ministarstvom prosvete realizovati i u narednom periodu ovakve projekte. Tokom perioda održavanja matura policijski službenici će pojačati mere na održavanju javnog reda i mira, ali i pojačati kontrolu i regulisanje saobraćaja, obzirom da među maturantima već ima vozača početnika, poručuju iz Ministarstva unutrašnjih poslova.